Poštovani gledalci, pratite vesti televizije In Oktobar. Moje ime je Alisa Grujić. Ekonomska jedinica Gasovo 2. oktobra ovih dana je angažovana na trgu Andrije Lukića, gde vrši zamenu gasne mreže. Više o tome rekao nam je Saša Obradović, poslovođa. Trenutno su u toku iskopi oko zgrade broj 4, ovde na Pavličkom putu sa ove strane trga. Pri kraju su iskopi što se tiče ove zgrade. Sutra planiramo da položimo cevi oko cele ove zgrade i da počnemo sa zatrpavanjem, a priključke planiramo u najverovatniji ponedeljak da odradimo, da prespojimo ovu zgradu i odmah prelazimo na sledeću. Radovi će trajati dokle god vreme to dozvoljava. Ne verujem da ćemo uspeti da odradimo ceo trg ove godine, ali dokle god to vreme dozvoljava, mi ćemo raditi. Tokom čitave godine neophodno je redovno vršiti proveru svih grejnih instalacija kao i dimnjaka. Ovakvu vrstu poslova obavlja radna jedinica dimničari 2. oktobra. Kao i svakog dana, vršene su intervencije po pozivu sugrađana. Ovim putem apelujemo na sve građane da redovno vrše kontrolu, jer usled neredovnog čišćenja dolazi do zagušenja dimnjaka i može doći do neželjenih posledica. Broj telefona za sve potrebne informacije i prijave intervencije je 830-425 lokal 221. Eparhija Banatska, udruženje potomaka ratnika od 1912. do 1920. Društvo srpskih domaćina i opština Vršac obeležili su dan oslobođenja Vršca u Prvom svetskom ratu. Tim povodom održano je predavanje u Svetonikolajevskoj crkvenoj opštini na temu Prvi svetski rat, Solunska ofanziva, oslobađanje Srema, Banata, Bačke i Baranje 1918. godine. Praznujemo dan oslobođenja grada i danas praznujemo dan prisjedinjenja Vojvodine Srbije. Veoma značajan datum za našu državu, jer je praktično 25. novembra u Banovini, u Novom Sadu, potpisan sporazum o prisjedinjenju, tačno u 11 časova, što je iniciralo ovu svečanu akademiju, ovaj istorijski čas koji večeras ovde imamo. Ukratko bit će reći o uticaju i o samom političkoj situaciji u državi u tom periodu i kroz šta je Srbija prošla. Znači, veoma bitan datum za našu državu u celini, gde je država dobila jednu celovitost. Večeras ću reći nekoliko reći o borbi za ujedinjenje, o aktivnosti Prve srpske dobrovoljačke divizije, o vršćanima koji su učestvovali u ujedinjenju i naravno spomenut ću i ovo borbu protiv jedinstva Srbije. Nama Evropa regija ne treba, to je problem, jer onda razbijemo sve ono što smo do sada uradili, poništavamo naše ujedinjenje sa Srbijom, kažem naše, zato sam ja Banaćanin i Kolenović, nisam od ovih novih koji su prihvatili ideju autonomije, ali ideja autonomije je strano telo u našoj svesti. Nikakve veze nema sa Vojvodinom, to je importovano iz Hrvatske, između dva svetska rata, a to danas zloupotrebljavaju i vrlo ambiciozni pojedinci, a i stranci koji ne žele da vide Srbiju ovak kakva je i koji rade na promeni granice u srednje istočne Evrope. A mi se nalazimo tu na toj razmeđi, tako da je to naš osnovni problem. Znači, mi moramo se borimo protiv te ideje paradržavne autonomije Republike, već šta se sve pojavljaju, šta kome padne na pamet. To je problematično. Nema svesti, niko ne stoji na braniku otadžbine, niko ne stoji ne zauzima stav srpsko stanovište. Mislim, mi imamo svoju državu, imamo svoju državnu ideju, mi smo pravoslavan narod, nama Evropa regija ne treba, jer Evropa regija, odnosno granice tih regija, kako je zamišljeno još pre 15-20 godina, to je Nemačka zamislila, ona se upravo poklapa sa granicama bivše Austro-Ugarske, kako na istoku, tako i ovde na jugoistoku, znači Slovačka, Vojvodina,
Rumunija, odnosno Transilvanija ili Erdelj. Prema tome mi moramo da budemo vrlo oprezni i da ne prihvatimo ponude za autonomiju, nego da gledamo da izvršimo ujednošavanje vlasti sa Srbijom. Srbija je uvijek bila centralizovana država od svog početka, od 804. do 1918. do 1. decembarskog akta 1918. i posle je ostala centralizovana država, jer se centralizam obezbeđuje i ravnopravnost i privredni razvitak. Ja ću danas govoriti o borbenim dejstvima u Prvom svjetskom ratu, pri čemu ću pokušati da povučem i određene paralele sa sadašnjim vremenom u kome se mi nalazimo, aludirajući pre svega na procese dugog trajanja, gde ćemo jednostavno probati da neku politiku pred Prvi svjetski rat i ono što se dešavalo u Prvom svjetskom ratu povežemo sa današnjim događajima u svijetu. Ja ću se osvrnuti i na same odgovornosti za Prvi svjetski rat, gde ćemo neminovno konstatovati da je Nemačka osnovni podstrekač Prvog svjetskog rata. Zatim ću se koncentrisati na nekoliko ključnih tačaka u Prvom svjetskom ratu, prosto vodeći neku priču kroz ceo Prvi svjetski rat da bi pokazao tačke na kojima je ključni značaj srpske vojske za definitivnu pobjedu saveznika u Prvom svjetskom ratu, a na kraju ću se malo dotaći i vojnih operacija u novembru mjesecu 1918. godine koje su rezultirale i oslobođenjem Vršca i jednostavno prisajedinjenjem Vršca i ovog kraja Kraljevini Srbiji. Opština Vršac u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje raspisuje javne pozivne zaposlenima za dodelu subvencije za samozapošljavanje u ovoj godini. Subvencija za samozapošljavanje namijenjena je nezaposlenima koji se vode na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i imaju završenu obuku za započinjanje sopstvenog posla. Subvencija za samozapošljavanje dodeljuje se nezaposlenom u jednokratnom iznosu od 153.200 dinara radi osnivanja radnje, zadruge ili drugog oblika preduzetništva, kao i osnivanja privrednog društva ukoliko osnivač zasniva u njemu radni odnos. Nezaposleni koji ostvari pravo na subvenciju za samozapošljavanje u obavezi je da obavlja registrovanu delatnost najmanje 12 mjeseci. Pravo na subvenciju može se ostvariti i udruživanjem više nezaposlenih, osnivanjem privrednog društva radi samozapošljavanja. Ukoliko se više nezaposlenih udruži u skladu sa zakonom, svako lice pojedinačno podnosi zahtjev za samozapošljavanje i ostvarivanje prava na subvenciju. Opština Vršac u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje raspisuje javni konkurs za organizovanje sprovođenja javnih radova na kojima se angažuju nezaposlena lica u 2015. Sredstva namenjena za sprovođenje javnih radova koriste se za isplatu naknade za obavljen posao po osnovu ugovora o privremenim i povremenim poslovima licima uključenim u javne radove u visini do 15.000 dinara po licu na mjesečnom nivou za pun fond radnih časova, odnosno s razmjerno vremenu radnog angažovanja na mjesečnom nivou za obavljen posao se uvećava za pripadajući porez i doprinose za obavezno socijalno osiguranje obračunate u skladu sa zakonom, kao i naknadu troškova za sprovođenje javnih radova u visini od 2.000 dinara po zaposlenom licu mjesečno i naknadu troškova repromaterijala za izvođenje javnih radova. Dom zdravlja Vršac u saradnji sa Društvom za borbu protiv šećerne bolesti i Skupštinom opštine Vršac povodom Svetskog dana borbe protiv šećerne bolesti sutra 13. novembra od 8 do 12 časova organizuje akciju merenja šećera u krvi kao i ostalih zdravstvenih parametara u velikoj sali opštine Vršac. Danas je u svečanom salonu Narodnog pozorišta Stjerija održana konferencija za medije povodom najave premijere predstave za decu Kutija sa pričama profesionalne scene na rumunskom jeziku Narodnog pozorišta Stjerija. Reč je o prvoj predstavi za decu u produkciji ove vršačke pozorišne scene koja zauzima značajno mesto na kulturnoj mapi regiona, što u kontekstu ovog projekta potvrđuje višestruka podrška kako domaćih, tako i inostranih fondova. Projekat o kome reč finansiralo je Ministarstvo spoljnih poslova Rumunije, Odsek za Rumune iz dijaspore i su finansirani od strane Nacionalnog saveta Rumunske nacionalne manjine. Premijera Kutije sa pričama biće izvedena na velikoj sceni Narodnog pozorišta Stjerija u nedelju 15. novembra sa početkom u 16 časova.
Obaveštava se javnost da je akcija registracije i obeležavanje vakcinacije vlasničkih pasa protiv besnila na teritoriji opštine Vršac i dalje u toku. Obeležavanje će trajati do 20. novembra po mesnim zajednicama. Obeležavanju podlažu svi novorođeni psi i to najkasnije 90 dana od datuma rođenja, odnosno sve životinje starije od 3 meseca. Vlasnici pasa u obavezi su da izvrše njihovo obeležavanje i obaveznu vakcinaciju protiv besnila. Opština Vršac snosi troškove obeležavanja pasa, a njihovi vlasnici snose troškove vakcinacije. Na svetskom prvenstvu u karate u Mariboru, održanom od 5. do 8. novembra, učestvovalo je 25 zemalja i preko 1000 takmičara. Reprezentacija Srbije brojila je oko 90 takmičara, među kojima su i članovi karate kluba Uljma. Vuk Peđa Lovrić nastupao je u kategoriji borbe mlađi pioniri do 25 kg i osvojio bronzanu medalju. On je nastupao i u kategoriji kate mlađi pioniri i u finalu ostvario plasman od 4. do 6. mesta. Mlađana Nikšić je nastupila u kategoriji borbe senjorke do 60 kg i osvojila bronzanu medalju. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano i vedro vreme. Temperatura će se kretati u intervalu od 9 do 18 stepeni. Vetar promenljivog pravca duva brzinom do 2 metra u sekundi. Meteorolozi za sutra predviđaju pretežno sunčano vreme. Minimalna jutarnja temperatura iznosiće 7, a maksimalna dnevna dostići će 18 stepen. Vetar promenljivog pravca duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.